Srpski ministar financija Siniša Mali ocenio je da je poseta predsjednika Srbije Kini bila istorijska u svakom pogledu, jer se po peti put susreo sa jednim od dva najmoćnija čoveka na planeti za samo 4 godine, kao i zbog toga što je delegacija Srbije tom prilikom potpisala 11 novih investicionih ugovora vrednih preko 3 milijarde dolara. Ministar financija Srbije Siniša Mali je izjavio da će povećanje penzija u Srbiji početi od oktobra, a da njihovo povećanje dalje zavisi od privrednog rasta. Kao što je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao, penzije će u Srbiji biti sve veće i veće. Od oktobra počinje povećanje, zatim idu novembar i decembar. Povećanje naredne godine zavisit će od toga kakvi će nam rezultati biti u budžetu, a razmišljamo o daljem povećanju penzija, rekao je Mali gostujući na RTS-u. Na jučerašnjoj sednici gradskog veća usvojen je predlog da cena grejanja za predstojeću grejnu sezonu u Zaječaru bude skuplja za 4%. Vršilac dužnosti direktora javno-komunalnog stambenog preduzeća Zaječar Ivan Žikić je kao razlog za korekciju cene naveo skok cena energenata. O ovom predlogu koji su usvojili članovi gradskog veća izjasnit će se odbornici na sednici Skupštine grada Zaječara. 52-godišnja žena je osumnjičena da je oko 2 sata posle ponoći ubila 39-godišnju T.A. sa više hitaca iz lovačke puške. Kako se nezvanično saznaje, žena je uhapšena jer je osumnjičena da je noćas došla u kuću u Boru u kojoj je živela T.A., pozvonila na vrata, a kada joj je nesrećna žena otvorila, ona ju je izrešetala. U trenutku pucnjave u kući su se nalazili i suprug T.A. kao i njihove dve ćerke. Oni su samo pukom srećom izbegli hice. Kako se saznaje, uzrok ubistva su neraščišćeni porodični odnosi, prenosi Kurir. Povodom obeležavanja Svetskog dana srca na Trgu oslobođenja u Zaječaru sutra će se održati manifestacija pod sloganom "Obećavam da za moje srce, tvoje srce, za sva naša srca". Tom prilikom građani će moći da izvrše kontrolu svog zdravlja, merenje krvnog pritiska, određivanje koncentracija šećera u krvi i da dobiju neophodne informacije što mogu da urade da poboljšaju svoje zdravlje. Akcija će trajati od 9:30 do 12 sati. Srpska pravoslavna crkva slavi danas rođenje Presvete Bogorodice, praznik u narodu poznat kao Mala Gospojina, koji je veoma poštovan među ženama. U narodu se ovaj praznik slavi uz živopisne običaje, uglavnom posvećene rađanju. Veoma je cenjen kod Srba, u većini mesta održavaju se vašar i druge svečanosti, proslave i molitve. Povodom obeležavanja Male Gospojine, hramovni gradske slave, u sabornom hramu je služena sveta liturgija sa rezanjem slavskog kolača, organizovano takmičenje u pripremanju ajvara i zađumi na teglu na Trgu oslobođenja, a u 12 sati u Narodnom muzeju Zaječar otvaranje izložbe pod nazivom 180 godina od upokojenja mitropolita Mihajla Jovanovića. Od 17 sati biće održan jesenji karneval prečkolske ustanove Đulići na Trgu oslobođenja u Zaječaru. U 19 sati igra se finale turnira u malom fudbalu Trofej grada Zaječara 2018. na Popovoj plaži. Za 20:30 sati na gradskom trgu je zakazan koncert Lene Stamenković, Igora Gmitrovića i Dragice Radosavljević-Cakane sa etnom grupom Šara. Jesen na severnoj zemljinoj polulopti počinje u nedelju 23. septembra u 3:54, dok istovremeno za stanovnike južne zemljine polulopte počinje proleće. U Zaječaru danas sunčano i toplo vreme, najviša dnevna temperatura 28 stepeni.